dobar dan i dobro veče, gospodo. Vidio sam neki dan kako djeca šljivu brste gore nego koza. To se ne smije raditi. Šljiva se mora čuvati, kada se šljiva sazrije, onda mi jedemo. A oni je obrste, Bože sačuvaj, to je grehota i učiteljica mora njima govoriti da je to grehota i da se to ne smije raditi. Zatim, ja, Mirke Crotin, sam najveći gospodin Širokoga Brijega. Ne zato što sam ili čist, ili što sam lijep, ili što nisam oženjen, ja sam gospodin, također i u Zagrebu, ja se vežem s time, jer je Ina, to je moja, najmanje 50% taka, moja je Ina, i dala je nekoliko milijuna kuna, ja mislim jedno 300-700 milijuna kuna da bi se kupilo koje malo avionče, koja bombica i tako dalje. Prema tome, ja zahtijevam da mene svi poštuju, a ne jednostavno ovako, onako. Prema tome, arogancija u životu ne ide, već arogancija treba da se suzbije.